Pratite program radio i televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Prema najnovijim podacima od posledica zaraze koronavirusom preminulo je 6 osoba, čime se broj preminulih od početka pandemije popeo na 632. Broj potvrđenih slučajeva u poslednje 24 sata iznosi 255 od 8014 testiranih, a ukupan broj obolelih od početka pandemije je veći od 27.500. Na respiratorima se nalazi 121 osoba, a do sada je testirano preko 740.000 ljudi. U Sremskoj Mitrovačkoj bolnici trenutno se nalazi 75 pozitivnih pacijenata iz celog Sremskog okruga, dok je na respiratoru 10 pacijenata, u korona centru nalazi se 111 lica. Za poslednja dva dana nije bilo preminulih pacijenata. Epidemiološka situacija u Staroj Pazovi sve je stabilnija, saznaje radio televizije Stara Pazova u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Dok se prethodnih nedelja broj pacijenata koji se javljaju u sve tri COVID ambulante kod nas kretao i do 90 dnevno, u ovoj nedelji se taj broj sveo na 60 po danu. Testira se njih oko 30 i u proseku se po danu otkrije po jedan zaraženi. U ovoj nedelji je zabeležen i veliki broj ozdravljenja. Otprilike oko 3 osobe dnevno se pronađu starija antitela, što znači da su one ranije imale virus u sebi. Serološka testiranja se sve manje vrše zbog simptoma, a sve više na lični zahtev zbog zaposlenja ili zbog odlaska u nekovi bolnice i banje na lečenje. Direktorka Staropazovačkog doma zdravlja doktorka Snežana Tabaković apeluje da se stanovništvo striktno pridržava epidemioloških mera bez obzira na povoljnije rezultate, jer smo nedavno bili svedoci kako se brzo zaraza proširi kada ljudi prestanu da se čuvaju. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović izjavio je da očekuje 1,9 do 2 miliona tona pšenice za izvoz kada Srbija zadovolji svoje potrebe. Prema njegovim rečima, kukuruz i soja čekaju žetvu, a žetva suncokreta je na nekoliko parcela Banata i Srema počela. Govoreći o protivgradnoj zaštiti, Nedimović je istakao da ne postoji nigde potpuna protivgradna zaštita, već je ona na oko 50, odnosno 60%. Zato se, kako je rekao, gradi automatski protivgradni sistem koji je dosta precizniji. Nedimović je ukazao da zajedno sa protivgradnim sistemom mora da ide sistem osiguranja. Iako je prvobitno bilo najavljeno da će radovi na popravci oštećenog nadvožnjaka na delu državnog puta prvog reda broj 1 na deonici od Nove Pazove do Novi Banovaca trajati do kraja jula, u javnom preduzeću Putevi Srbije obaveštavaju da će izmena režima saobraćaja potrajati do kraja ovog meseca. S obzirom da je petlja Nova Pazova iz pravca Beograd-Novi Sad zatvorena za saobraćaj, alternativni putni pravci su petlja Novi Banovci i petlja Stara Pazova. Drugog dana vikenda promenljivo oblačno i toplo sa sunčanim intervalima, ali i pojavom kiše i pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab severni i severozapadni. Najniža temperatura od 16 do 21, najviša dnevno od 28 do 33 stepena. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na lokalnu pojavu grmljavina sa količinom padavina do 10 litara po metru kvadratnom u periodu do 3 sata. Biometeorološke prilike uticaće relativno nepovoljno na većinu hronično obolelih. Poseban oprez je neophodan kod astmatičara. Od meteoropatskih reakcija moguće su glavobolja, pospanost i bolovi u kostima i zglobovima. U saobraćaju savjetujemo pojačanu pažnju. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.